Gradsko vijeće Tuzla je na inicijativu predsjednika Bosanske stranke usvojilo više zaključaka u vezi inicijative pod nazivom Za život sa manje boli. Pored zaključaka koji se odnose na dalje obaveze gradske uprave, zahtjev za realizaciju ove inicijative poslan je i svim nivoima izvršne i zakonodavne vlasti, nadležnim agencijama i zavodima te institutima. I meni je drago što su vijećnici Gradskog vijeća Tuzla prepoznali potrebu naše djece za senzorima za kontinuirano mjerenje šećera, nivoa šećera u krvi i što su inicijativu Bosanske stranke jednoglasno usvojili i donijeli zaključke da se od Agencije za lijekove traži da senzor za kontinuirano mjerenje šećera u krvi stavi na listu lijekova, odnosno pomagala. Osim toga, donijet je i niz drugih zaključaka koji se tiču esencijalne liste lijekova, znači lijeka glukagon, koji bi trebalo vratiti ponovo na esencijalnu listu, svih inzulina, posebno inzulina Tresiba. Danas su prezentovani doneseni zaključci sa sjednice Gradskog vijeća o inicijativi za život sa manje boli, a pres konferenciji su prisustvovali oboljeli od dijabetesa, kao i roditelji djece oboljele od ove bolesti.